Planina Majevica idealna je za odmor, uživanje u bogatoj gastronomskoj ponudi, ruralnom turizmu, ali i rekreaciji i razvoju ekstremnog sporta. Ona povezuje nekoliko bosansko-hercegovačkih općina koje ovdje vide svoju šansu za razvoj. A o toj šansi se sve češće razgovara. Načelnici Sapne, Teočaka, Čelića, Lopara i Ugljevika su tokom dvodnevne konferencije u Sarajevu imali priliku da razgovaraju sa predstavnicima Svjetske banke, UNDP-a, Evropske banke za obnovu i razvoj, Norveške narodne pomoći i BH Maka. Tom sastanku je prisustvovalo desetak ambasadora naših prijateljskih država koje podržavaju ovako nešto. Prioritet toga jeste, znači, deminiranje teritorije svih ovih pet općina, zatim ekodeponija, zatim evo imamo biciklističku stazu koja je ucrtana na svih ovih pet. Znači, eko, turizam, mogućnost da neko dođe na ove terene. Imamo sijaset mogućnosti glede promocije, glede upakovanja novih turističkih proizvoda za naš kanton. Dakle, grehota je ne iskoristiti našu prelijepu ljepoticu, jezero Snježnica. Područje općine Sapna je bogom dato za razvoj tog takozvanog ruralnog seoskog turizma. Općina Sapna, međutim, ima veliki problem sa minama zaostalim iz proteklog rata. I ostale podmajevičke općine se suočavaju sa istim problemom koji koči razvoj turizma. Iz BH Maka kažu da je deminiranje ovog područja prioritet njihovog grada, a već su doznajemo spremni projekti za općine Sapna, Teočak i Čelić. Sam čin odstranjenja minsko-eksplozivnih sredstava na ovim teritoriji ove pet općina bi itekako doprinio poboljšanju, razvoju i turizma i mnogi drugi stvari na našoj teritoriji. Potencijala za taj razvoj je mnogo. Pored prirodnih ljepota, planine Majevice ima sasvim dovoljna smještajnih kapaciteta u ruralnim dijelovima ovih općina za razvoj seoskog turizma. Moje skromno mišljenje je da je to jedna od bitnih, ako ne i najbitnijih, budućih grana, privrednih grana na datom području, što se svakako treba fokusirati, evo, i u saradnji sa onim rubnim opštinama iz Republike Srpske, kako bi ojačali i okrupnili tu turističku ponudu i bili prisutni na ciljnim tržištima i u samoj federaciji, Bosni i Hercegovini, okruženju, a zašto ne i dalje. Za turiste sa daljih destinacija ipak neophodno je razviti i dobre putne komunikacije, smatraju načelnici. Sada imamo jedan regionalni put koji povezuje općinu Sapna i sa Zvornikom, i to je sa granicom sa Srbijom, za nekih 30 minuta smo na toj granici, a svakako i sa Hrvatskom preko Brčkog, gdje smo za neki sat vremena. Za goste, bilo da dolaze preko granice ili su domaći, dosadašnja saradnja spomenutih pet lokalnih zajednica rezultirala je trasiranjem i uređenjem biciklističke staze duge gotovo 80 km. Staza je uređena i putokazima koji vas direktno vode kroz općine koje su i na ovoj konferenciji u organizaciji OSCE-a pokazale spremnost da budu lideri eko i seoskog turizma u Bosni i Hercegovini.